Minus 164. Nikada niži vodostaj rijeke Bosne. Oprema može do tog nivoa da izmjeri vodostaj. Pretpostavlja se da je on i niži. Istorijski minimum rijeke Bosne utiče na vodosnadbijevanje u Doboju. Vodostaj sve niži, a potrošnja vode zbog visokih temperatura povećana i to za 20%. Dnevno se potroši od 7,5 do 8.000 kubika vode. Posljedica je svega smanjen pritisak koji korisnici naročito osjete u jutarnjim i poslijepodnevnim časovima, kada se voda i najviše troši. Zabrinjava vremenska prognoza. Kiše nema, već najavljuju novi toplotni talas. Uzimajući sve u obzir, Dobojski vodovod preduzima sve mjere da održi redovnost vodosnadbijevanja. Restrikcija u smislu potpunog prekida neće biti, ali će biti varijacija u pritisku. Nastojimo da što više iz svih bunara, da što više zahvatimo vode. Nastojimo da je prerasporedimo preko rezervoarskih kapaciteta, nastojimo da u toku noći stvorimo što veće rezerve i prebacimo ih na ove rezervoare na ovom višim zonama kako bi u toku dana omogućili da i te više zone imaju redovno snadbijevanje. I to je otprilike što mi možemo učiniti i što ćemo činiti. Nastojimo da smanjimo kvarove koji su isto tako povećavaju se u ovom periodu. Građani kažu da ih ne iznenađuje što je vodostaj Bosne na istorijskom minimumu, jer ne pamte ovako toplo ljeto. Primijetili su da je pritisak vode smanjen. To naročito osjete oni koji žive na višim spratovima. Ja sam primijetila, ali straha nema. Pa šta će biti, bit će. Koliko je vrućina, dobro imamo i kako. Na drugom sam, ali sam primijetila stvarno da je onako ide slabo. Pa manji je pritisak, ali ništa strašno, dobro. Ja sam, šta ja znam, ima za sada vode sad, kako će biti dalje. A za dalje treba da pomognu i sami korisnici, njih oko 40.000 koliko ih broji Dobojski vodovod. Na vremenske prilike niko ne može uticati, ali možemo na potrošnju vode. Apeluje se na građane da racionalnije koriste vodu, da oni u seoskim naseljima ne zalivaju bašte. Grad se inače snabdjeva vodom iz 33 bunara sa 3 izvorišta, Luke 17, Rudanka 12 i Pridjel 4 bunara.